Jemstvo kao jedna od mjera obezbjeđivanja prisustva okrivljenog na suđenjima se u crnogorskom pravosuđu rijetko koristi. Iako ova mjera državi pruža određene benefite, posebno u slučajevima ukoliko optuženi ne ispoštuje dogovor i da se u bjekstvo, crnogorski sudovi se, prema riječima predsjednika advokatske komore Zdravka Begovića, ipak u najvećem broju krivičnih postupaka odlučuju za pritvor. Činjenica da danas ovdje na području Višeg suda, čak i osnovnog suda, taj institut uopšte nije uzeo maha, odnosno ne daje mu se pažnja i vrijednost koju zaslužuje. Apsolutno je netačna tvrdnja laičke javnosti da se jemstvom kupuje sloboda, jer svako ko ponudi jemstvo, njemu se automatski ne okončava sudski postupak, on se samo pušta da se brani sa slobode uz neku od mjera nadzora, a sudski postupak se nastavlja i kazna koju je zaslužio, ako je kriv, sud će mu i odmjeriti. Razlog zbog čega se jemstvo u praksi crnogorskog pravosuđa sve manje primjenjuje i to u velikom broju slučajeva u kojima bi to bilo logično i zakonski osnovano, jeste dijelom zbog straha sudija od osude javnosti što za novac omogućavaju slobodu osumnjičenim za teška krivična djela, ocjenjuju naši sagovornici. Ne treba pokleknuti tom jednom strašnom pritisku javnosti i odijumu javnosti, znate, bez namjere da aboliram bilo kog učinioca krivičnih djela i da negde iz ugla advokata sad zauzimam jedan subjektivni stav. Ne. Ja kažem, za jemstvo zakon ga je predvidio, odredio uslove pod kojima se može ono odobriti, pa zašto se onda i ne primenjuje, znate? Zašto ne dati šansu ljudima da budu na slobodi, da se sa slobode brane? Godinu koja je za nama obilježila su, pored hapšenja nekoliko visokih funkcionera i nuđenje visokih iznosa na račun jemstva kao garancije da se oni neće dati u bjekstvo po izlasku na slobodu. Tako su u žižu javnosti dospjele garancije teške više od 6 miliona eura za slučaj bivšeg službenika AMB-a Petra Lazovića, zatim 5 miliona za slučaj sad već nepravosnažno oslobođenih Budimira i Marine Krstović, bivšeg direktora Uprave za nekretnine Dragana Kovačevića, ali i skoro 680 hiljada eura za Blaža Jovanića i Snežanu Jović. Negdje mi je razumljivo da zbog teških krivičnih djela ne prihvataju jemstvo, jer to svakako, ako se uzme u obzir težina krivičnih djela, nije garancija da će se neko pojavljivati pred sudom i da će obezbijediti njihovo prisustvo. Ali i mislim da je opravdano da nisu prihvatili u tom i u slučaju Dragana Kovačevića koji je već bio u bjekstvu. Svakako, smatra Jovanović da bi crnogorski sudovi morali u praksi više da primjenjuju institut jemstva, a da manje imamo slučaja kao što su Svetozara Marovića i njegovog sina Miloša sa kojima je sklopljen sporazum. Nisu im uzeti novci kao garancija da će oni tu kaznu izdržati niti vratiti imovinsku korist nezakonito stečenu kriminalnim aktivnostima. Pa sad smo došli u situaciju da Svetozar Marović i njegov sin Miloš, kom je već zastarela kazna, niti vraćaju državi dug u smislu da izdrže kaznu zatvorsku, niti su položili jemstvo iz kog bi mogli da se naplate, pa je negdje kolega Vuk Lajović računao da bi ovim intenzitetom odbijanja od penzije Svetozaru Maroviću, onoliko koliko mu je presuđeno, trebalo da živi nekoliko stotina godina da bi vratio državi dug. U depozit Višeg Podgoričkog suda na ime jemstva tokom 2022. godine položeno je ukupno 200.000 eura. Najniži položeni iznos iznosio je 1.500, a najviši 150.000 eura. Jemstvo ne polaže samo imovina okrivljenog, te za zatvorenika mogu garantovati prijatelji i rodbina.